tampon protiv peruti. Garantovano otklanja perut. Raul Amon, Novi Sad, Otorska 89. Dobar dan, poštovani gledaoci. O vesti da su poslanici Republike Srpske odbili da verifikuju potpis Radovana Karadžića na Vensovenov mirovni plan, danas govore sve domaće i svetske radio i televizijske stanice. Da podsjetimo da su se poslanicima Republike Srpske u dva navrata obraćali grčki premijer Konstantin Mitsotakis, predsjednik Savezne Republike Jugoslavije,